Denis Hadžikadunić, nakon remija u Crnoj Gori, vaš komentar utakmice, da li ste zadovoljni bodom? Nisam zadovoljan za bojan, pošto smo po meni bili bolji prvo poluvrijeme, iako su oni imali neke šanse. Mi smo imali igru i vodili 1-0, a nažalost 1-1 završilo. Da, evo, u drugoj utakmici Rumunija pobjedila Finsku i dodatno komplikovala situaciju. Rumunija 1-0, pobjedila Finsku, ja. Aha. Bosna i Hercegovina je sad na prvom mjestu sa 5 bodova. Sljedeći protivnik Finska. Finska. Da, Finska na sljedeću utakmicu. Prvo da se odmorimo i nadam se da ćemo biti spremni za utorak. Hvala.